أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bajramske aktivnosti polaznika Mekteba. Koje su to bajramske aktivnosti polaznika Mekteba? Pripreme za Bajram u Mektebu počnu mnogo prije Bajrama i budu raznovrsne. Svi polaznici učestvuju u uređenju Mekteba, okoline i džamije. Mektebski hor počne pripremati Bajramsku akademiju ilahija i primjerenih recitacija. Evo jedne kaside o Bajramu. Kad tekbiri zažubore, kad tekbiri zažubore jedne noći prije zore, svi Bošnjaci ustaju, Bajram namaz klanjaju. Allah, Allah srca uče, od tekbira brda huče, cijela Bosna ponosna, Bajram došo radosna. Vesele se oni sada, stara srca tad su mlada, sa svih strana glase čuje, Allah, Allah odjekuje. Zaučimo svi tekbire, otklonimo sve nemire, ustaj Bosno tekbir uči, pa se Rabbu ti prikući. Za Bajram se može uraditi jedan veliki bajramski transparent i svojim roditeljima i najbližima pripremiti bajramske čestitke i darove. Možemo prirediti i mektepsko bajramsko druženje, a poseban bajramski dar uručiti bolesnoj drugarici ili drugu i poželjeti im skoro ozdravljenje. Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro. Esselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu.